Policija po nalogu Vrhovnog državnog tužilaštva u jutarnjim satima realizovala akciju koja je uhapšeno 10 osoba, među kojima je predsjednik i potpredsjednik Skupštine opštine Budva, Rajko Kuljača i Dragan Marović. Oni su sumnjičeni za krivično djelo zloupotreba službenog položaja, saopštila je uprava policije. Zbog sumnje da su počinili krivično djelo zloupotrebe službenog položaja, u pomaganju lišene su slobode DŽ 55 iz Budve, Sđ 63 iz Ucinja, SV 55 iz Budve, SC 53 iz Budve, NS 56 iz Budve, MK 64 iz Budve. Saopšteno je da je DS 60 iz Budve osumnjičen da je počinio krivična djela zloupotreba ovlašćenja u privredi i zloupotreba službenog položaja u podstrekavanju i MM iz Podgorice zbog sumnje da je počinio krivično djelo zloupotreba službenog položaja u podstrekavanju. Policijske mjere i radnje upućuju na sumnju da su Kuljača i Marović, iskorišćavajući službeni položaj i ovlašćenja, firmi Zavala Invest iz Budve pribavili protivpravnu imovinsku korist na štetu opštine Budva u većem iznosu koji se utvrđuje. U ovim nezakonitim radnjama pomogli su im DŽ, Sđ, SV, SC, NS i MK, kaže se u saopštenju uprave policije. Kuljača je, kako se sumnja, iskorišćavanje svog položaja i nevršenjem službene dužnosti firmi Zavala Invest pribavio korist koja se sastojala u privilegiji da ovo preduzeće započne bespravnu gradnju hotelskog kompleksa na poluostrvu Zavala u Budvi, u čemu su Kuljaču umišljeno podstrekli DS i MM. Sumnja se da je DS u svojstvu odgovornog lica firme Mon Invest iz Budve u namjeri pribavljanja protivpravne imovinske koristi grubo povrijedio ovlaštenje u pogledu upravljanja i raspolaganja imovinom ove firme i firmi Slav In iz Budve i pribavio korist u većem iznosu koji se utvrđuje. Službenici uprave policije potražuju još jedno lice koje se prema saznanjima ne nalazi u Crnoj Gori, a koje je osumnjičeno da je na štetu budžeta Crne Gore utajilo poreze i doprinose u većem iznosu, saopštila je uprava policije.